Politikolog Aleksandar Pavić tvrdi da organizacija Kanavas, specijalizowana za obojene revolucije, čiji osnivač i direktor Srbin Srđa Popović, učestvuje u pokušaju dovođenja na vlast Joea Bidena u SAD. Organizacija Kanavas je u više država proglašena terorističkom ili joj je zabranjen rad, ali i dalje ima kancelarije u Srbiji. Komentarišući informacije da su Srbi učestvovali u pravljenju softvera kojima su pokradeni izbori u SAD-u, Pavić je rekao da su te informacije tačne i da se o tome sve više govori u SAD-u, ali da to nije jedina uloga Srba u svrgavanju Trampa. Pavić je rekao da se neposredno pred izbore u Ameriku preselio i Srđa Popović, koji je objavio i članak kako braniti izborni rezultat i da veruje da sumnja da je uključen u akciju odbrane izborne prevare.